representing Russia, Alexandra TRUSOVA. Alexandra TRUSOVA, Russia, Russia.
Aleksandra Trusova iz Rusije za slobodni program osvojila je 150,40 bodova, što je ujedno njezin najbolji rezultat sezone. Ukupni zbroj bodova je 222,89 i trenutačno je na prvom mjestu. Aleksandra Trusova from Russia has earned total competition score of 222.89 points and is currently in the first place.